Naša bilateralna ekonomska saradnja je na izuzetnom nivou, a o tome svedoči podatak da je spoljno-trgovinska razmena oborila sve dosadašnje rekorde u prošloj godini. U toku su i kapitalni razvojni projekti u saobraćaju, izgradnja brze pruge između Budimpešte i Beograda i obnova pruge između Segedina i Subotice. Jedan od najznačajnijih bilateralnih i regionalnih projekata svakako je projekat rekonstrukcije i modernizacije železničke pruge Beograd-Budimpešta. To je ujedno i jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata u Republici Srbiji, čija ukupna vrednost iznosi oko 2 milijarde dolara. Jačanju ekonomskih odnosa i privrednog razvoja znatno bi doprinalo unapređenje saradnje i poslovanje između malih i srednjih preduzeća i preduzetnika obe države. S tim u vezi srpska i mađarska strana saglasile su se da je potrebno intenzivizirati institucionalnu saradnju kroz razmenu iskustava i dobre prakse u oblasti inovacije, digitalizacije i finansiranja malih i srednjih preduzeća. Želim takođe da ukažem da se na predstojećim izborima, koji se 3. aprila održavaju u Republici Srbiji i u Mađarskoj, odlučuju o budućnosti dve zemlje, ali i o budućnosti Mađara u Srbiji i Srba u Mađarskoj i duboko verujem da će obe države nastaviti da idu putem stabilnosti i prosperiteta. Još jednom želim da se zahvalim kolegi Sijartu i svim članovima obe delegacije na konstruktivnim izlaganjima i saradnji. Hvala vam.